U petak, 5. aprila, u Vladi Republike Srpske u Banja Luci biće održan ekonomski forum na kojem će učestvovati privrednici iz Republike Srpske i Mađarske. To je samo jedan od događaja koji će biti upriličen povodom posjete delegacije Mađarske Republici Srpskoj. Detalje o forumu saznaćemo od Slobodanke Dubravac, pomoćnika ministra privrede i preduzetništva Republike Srpske. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali. Koliko kompanija će se predstaviti u petak na forumu i iz kojih oblasti? Tačno, znači u okviru ove velike delegacije, visoke delegacije, imamo sreću da imamo i značajan broj zainteresovanih kompanija iz Mađarske. Za sada je prijavljeno, imamo konkretne podatke za 22 privredna subjekta iz Mađarske. Različite su oblasti, različite su veličine tih privrednih subjekata. Imamo velike njihove korporacije, posebno iz oblasti energetskog sektora, iz oblasti građevine, iz oblasti poljoprivrede. U okviru poljoprivrede je to i poljoprivredna mehanizacija, ali i sjemenska proizvodnja, stočarska proizvodnja. Imamo nešto iz mašinske industrije. Jedan dio firmi se bavi proizvodnjom filtera, neki se bave proizvodnjom i alata za poljoprivredu. Jedna kompanija iz oblasti financijskog sektora. Dakle, širok spektar kompanija sa njihove strane, a sa naše strane imamo prijavljene oko između 60 i 70 privrednih subjekata koji su pokazali veliki interes za uspostavljanje saradnje ili za unapređenje već postojeće saradnje. Ko će se obratiti učesnicima foruma i koliko je važno u ovom trenutku da na forumu prisustvuju i zvaničnici i Republike Srpske i Mađarske? Ekonomski forum između Mađarske i Republike Srpske zaista ima podršku najviših zvaničnika i sa jedne i sa druge strane i to je razlog zašto će se na forumu obratiti i predsjednik Republike Srpske, gospodin Milorad Dodik, predsjednik vlade Republike Srpske, gospodin Višković, a sa mađarske strane također najviši vrh, predsjednik njihove vlade, gospodin Viktor Orban. I u delegaciji obratit će se i ministar inostranih poslova, gospodin Peter Sijarto, a u delegaciji se nalazi i ministar privrede, gospodin Nađ, kao i direktor njihove izvozne agencije koje je također pri Ministarstvu inostranih poslova. Vrlo je važno da na takvim skupovima imamo podršku najvišeg vrha s jedne i s druge strane, zato što se šalju potpuno, kako da kažem, poruke, dobre poruke za privredu jedne i druge strane, da i za svih projekata koji su dogovoreni, naravno koji imaju opravdanost, ekonomsku opravdanost jedne i druge strane, stoje i institucije jedne i druge zemlje. Za koje su projekte mađarski investitori zainteresovani u Republici Srpskoj i kakva je dosadašnja saradnja Srpske i Mađarske na privrednom planu? Nekoliko je projekata koje smo mi kandidovali sa naše strane i za te projekte postoji veliki interes. 4 projekta su iz oblasti energetike i vjetroparkova i hidroelektrana i prečišćavanja voda. Ali postoji interes mađarskih kompanija i za neke druge oblasti. Spomenula sam i jedan dio financijskog sektora, ali za razradu već postojećih ugovora ili dogovora sa našim kompanijama. Već postoje kompanije s jedne i s druge strane koje su zainteresovane za saradnju sa Mađarskom. I ono što oni također na neki način, da kažemo, kroz sastav delegacije vidimo postoji interes tamo u onim oblastima gdje oni već imaju značajnu svoju privrednu aktivnost, a to je poljoprivreda, prehrambena industrija. To je interes i sa naše strane. Jedan dio građevinarstva, elektroenergetike. Dakle, ima više projekata i sa jedne i sa druge strane. Sad je samo stvar da se iskoristi forum, da se svi ti projekti na neki način pronađu se zajednički interes i da se validiraju. Zašto bi mađarski ili strani investitori iz bilo koje zemlje trebalo da ulažu u Republiku Srpsku? Šta je to što Republika Srpska nudi? Koje su to povlastice za investitore? Republika Srpska ima potencijal mnogo veći za ulaganje nego što ga mi možda i promovišemo i što ga poznajemo. Zato je razlog zašto smo mi kao ministarstvo i kao vlada za Republiku Srpsku
prošle godine dali slogan Republika Srpska, Republika mogućnosti. Evo nekoliko samo razloga zašto bi se neko opredijelio za Republiku Srpsku. Prije svega, mi smo geostrateški izuzetno dobro locirani. Nalazimo se na samoj granici sa Evropskom unijom i sa infrastrukturom na kojoj radimo. Smo troškovno daleko povoljni nego većina ostalih zemalja Zapadnog Balkana. Malo je poznato da je recimo Republika Srpska prostor koji omogućava pristup tržištu od oko 600 miliona, čak i više od 600 miliona potencijalnih potrošača na bazi slobodne trgovine. Dakle, to je CEFTA, EFTA, Evropska unija i Turska. Troškovi poslovanja u Republici Srpskoj su u odnosu na čitav region, a da ne govorimo o Evropi, značajno povoljni. Znači, stope poreza na dohodak, na dobit, PDV, cijena električne energije, transportni troškovi su nešto i naravno nešto što je jako bitno, odnos između cijene i kvaliteta radne snage kod nas je daleko povoljniji nego u većini zemalja Evropske unije. Dakle, što se tiče povlastica, domaći i strani investitori su potpuno izjednačeni, znači liberalizovani su uslovi za ulaganje. Mi smo, uvažavajući cjelokupnu situaciju, kreirali i posebne podsticajne mjere. One se ne odnose samo na strane, nego primarno na domaće investitore, a odnose se na one investitore koji su u skladu sa našom strategijom za promociju stranih ulaganja, definisani kao investitori od posebnog značaja. Dakle, to su oni investitori koji doprinose povećanju efikasnosti, uvođenju novih tehnologija, zapošljavanju radnika sa kvalitetnim radnim mjestima na način da su njihove prosječne plate veće od prosjeka Republike tokom čitavog trajanja njihovog projekta, da su izvozno orijentisani i da značajno doprinose razvoju našeg lokalne privrede i obrazovnog sistema. Takvi investitori imaju podsticajne mjere koje, ukoliko naravno projekat to dokaže, mogu da dobiju podsticaje u smislu povrata poreza i doprinosa na novo zaposlene radnike i jedan dio materijalnih troškova. U skladu sa svim ovim što ste naveli, ima li zainteresovanih investitora u Republiku Srpsku, ako se osvrnemo unazad neki period od 5 do 10 godina kada povučemo paralelu, da li ih je više? Situacija prije 5 godina i sada se potpuno promijenila. Mi sad imamo na evropskom, ali i globalnom planu situaciju da su investitori postali jako oprezni, ne zbog nas, nego zbog uopšte situacije i na polju energetskog sektora i krize izazvane koronom, ratova i svega ostalog. Oni su oprezni. Međutim, sa druge strane imamo još jednu drugu situaciju, a to je činjenica da je korona pokazala nedostatak ulaganja u udaljena tržišta. Vi znate šta se desilo sa sve one koji su imali fabrike u Kini ili nekim dalekim destinacijama. Došlo je do prekida lanaca vrijednosti i sad imamo taj trend takozvani nearshoring. To znači da kompanije, posebno iz Evropske unije, traže lokacije za investiranje koje su bliže njima i za investiranje i za potencijalne dobavljače. I tu Republika Srpska zaista ima ogromnu šansu i to vidimo na terenu. Ako se, ajde kažemo, provezete od Banja Luke do Gradiške, onda ćete vidjeti velike hale koje se grade posebno recimo u Laktašima i Gradišci. I imamo, bez obzira na činjenicu što često čujemo da nema investicija, mi imamo trenutno nekoliko velikih investicionih projekata. Neki od tih investitora su već bili ovdje i odlučili su se za reinvestiranje, pa ćete te tamo vidjeti u čini mi se, Aleksandrovac 2, da se gradi ogromna fabrika njemačke kompanije Mahle, Iskratel iz Slovenije također gradi svoj objekat. Prošle godine je vlada bila prisutna u Italiji. Imamo najave i investitora iz Italije da će uložiti značajan dio u Republiku Srpsku. Tako da u odnosu, ako poredimo taj period prije 5 godina i sada, situacija se promijenila, ali ima i nekih dobrih strana na način da postoji pojačan interes investitora iz Evropske unije koje traže lokacije bliže svojim matičnim kompanijama i mi to evo sad osjetimo na terenu.
Kada govorimo konkretno o saradnji Republike Srpske sa Mađarskom, stičete li utisak da je ovaj projekat nabavka poljoprivredne mehanizacije, odnosno podsticaja koje je Mađarska pružila poljoprivrednicima u Republici Srpskoj, nekako imamo osjećaj da su poljoprivrednici i naši privrednici imaju više povjerenja u mađarsku privredu i saradnju? Tako je, to je jedan od projekata koje evo, nisam direktno uključena u projekat, ali prema informacijama koje raspolažemo, jedan od primjera kako saradnja ide dobro i kako ona ima, ajde da kažemo, ono što je najvažnije za privrednike i poljoprivrednike, jeste da oni traže konkretne rezultate. Ovo se sad vidi na terenu. To je jedan od pokazatelja i to što vi kažete, primjera kako saradnja može funkcionisati. Mi na terenu trenutno imamo i nekoliko mađarskih kompanija koje nezavisno od toga rade. Prema nekoj našoj evidenciji ima oko 20 mađarskih kompanija. I ono što je činjenica da su neke naše firme već uspostavili saradnju sa mađarskim firmama i ta saradnja treba sad da se razvija. Mađarska je nama 9. po veličini spoljnotrgovinski partner i ukoliko uzmemo u obzir blizinu tržišta između nas i Mađarske i ajde da kažemo i neke tradicionalne prethodne veze, tu postoji prostor za, uzimajući u obzir ovo što ste vi rekli, za značajno unapređenje saradnje. Vjerujemo da će to i u budućnosti tako biti i da će ovaj ekonomski forum koji će biti održan u petak u Vladi Republike Srpske biti uspješan. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za naš jutarnji program. Hvala vama i prijatan vam dan.